A vlada i preduzeće Vode Srpske planiraju da ove godine počnu izgradnju drinskog nasipa, ali brojni nesporazumi sa lokalnom vlašću u Bijeljini još nisu prevaziđeni, nego su čak i produbljeni. Iako su kreditna sredstva za gradnju obezbeđena odmah nakon poplava 2014. godine, projekat nije pomjeren sa mrtve tačke. Vlada je gradu Bijeljina dostavila novac za eksproprijaciju zemljišta, ali postupak nije sproveden. Uskoro bi trebalo da bude raspisan javni poziv za izbor izvođača radova na prvoj dionici drinskog nasipa dužine 2,2 km u Janji. Ipak, eksproprijacija parcela na kojima će nasip biti građen još nije počela. Jedini problem u cijeloj toj priči jeste eksproprijacija zemljišta, znači što je obaveza lokalne zajednice, i mi kao učesnik u projektu očekujemo da će lokalna zajednica ubrzo riješiti te probleme. Dakle, što se tiče javne ustanove, mi smo spremni i već plan je da u avgustu ove godine bude raspisan javni poziv za ponude. Gradonačelnik Bijeljine tvrdi da mu je novac za eksproprijaciju oduzela skupštinska većina amandmanima na budžet i zahtijeva od vlade da sprovede postupak eksproprijacije. Mi ne želimo više ni jednog mjeseca da čekamo i naš okvir nadležnosti ispoštovat ćemo i po tom pitanju i reći da postupak eksproprijacije i u razgovoru sa ministrom Pašalićem pokrenut ćemo da se isplati ljudima da se ustanovi sami postupak eksproprijacije i da on teče nesmetanim putem. U nadležnom odjeljenju gradske uprave kažu da na budžetskoj poziciji za eksproprijacije nemaju dovoljno novca za planiranih 160 parcela, ali da postupak mogu započeti. Na toj stavci ima nekih oko 700.000 maraka, što je gotovo taman dovoljno za ovo, da ne računamo tekuće obaveze koje ćemo imati do kraja godine. Ako kažemo da li je to dovoljno, grad Bijeljina nema dovoljno sredstava. I iz vlade Srpske dokumentuju novac su dali gradu još prije 5 godina. U dopisu vlade iz gradske uprave iz marta 2016. godine navodi se da je grad riješio imovinsko-pravne odnose tako što su zaključili sporazume o isplati naknade sa vlasnicima parcela. Ministarstvo poljoprivrede sprovelo je niz koraka koji prethode gradnji nasipa, o čemu su danas i pismeno obavijestili gradonačelnika Bijeljine. Da smo obezbijedili novac iz Svjetske banke, obezbijedili sredstva za eksproprijaciju, uplatili gradskoj upravi, proglasili opšti interes na trasi od 16 km, ako se ne varam, uključili javno pravobranilaštvo i sada ostaje na gradskoj upravi da putem Republičke geodetske uprave lokalne i pravobranilaštva provede u djelo tu eksproprijaciju. I predsjednica Srpske istakla je da ovaj projekat više ne smije da čeka i očekuje od lokalne vlasti da uradi svoj dio posla koji se odnosi na eksproprijaciju, što i jeste lokalna nadležnost. Da bi republička vlast ili institucije mogli da reaguju dalje, realizuju ovaj veoma važan projekat koji u suštini nije projekat koji treba nekome da nanese štetu, nego projekat koji treba da spasi cijelo ovo područje. Prvobitno odobrena kreditna sredstva Svjetske banke mogla su se koristiti samo pod uslovom da su ponuđenom cijenom zadovoljni svi vlasnici zemljišta, zbog čega je vlada Srpske odustala od ovog kredita i za izgradnju drinskog nasipa pronašla novi izvor finansiranja, kredit Evropske investicione banke. Prvobitno ponuđenom cijenom za otkup zemljišta od 2 marke mještani nisu bili zadovoljni, pa je ona povećana na 4 marke po kvadratnom metru.